Među poljoprivrednicima koji su konkurisali za subvencije je i Miloš Kostić iz Dragačevskog sela Gornji Rti. S obzirom da obrađuje više od 20 hektara zemlje, neophodna mu je mehanizacija i već je dosta mašina nabavio zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave. Uložili smo mehanizaciju zadnjih par godina, veću svotu novca, dobili smo povraćaje na sve to. Par nekih priključaka što smo kupili, neka tri priključka, tako da to smo sve odradili, predali papire, sve je uredno. Sve je normalno proteklo. I dobili ste ta sredstva, bit će povraćaj? Da. Za podsticaj poljoprivredne proizvodnje budžetom opštine Lučani posljednjih godina izdvaja se sve više sredstava, dok je u 2020. za tu namenu bilo opredeljeno 36 miliona dinara, u ovoj godini će u poljoprivredu biti investirano 45 miliona 350 hiljada dinara. Samo za investicije u fizičku imovinu izdvojeno je 33 miliona dinara. Ono što je subvencionišemo u toj oblasti jeste nabavka umatičenih grla, zatim nabavka sitne priključne mehanizacije, pomoć pčelarima za nabavku njihove opreme, zatim nabavka sistema za navodnjavanje, protivgradnih mreža, podizanje plastenika i podizanje voćnih zasada kako jagodičastog, tako i drvenastog voća. Pomoćnica predsjednika opštine naglašava da je posljednjih godina veoma popularna mera koja se odnosi na regresiranje premija osiguranja useva. Za ove podsticaje u 2021. opredeljeno je 5,5 miliona dinara. Trudimo se da probudimo svest kod poljoprivrednih proizvođača da je to jedna veoma važna mera u njihovoj proizvodnji, odnosno samo osiguranje koje im omogućava zaštitu od elementarnih nepogoda koje se dešavaju skoro svake godine. Ono što oni mogu dobiti od države jeste 70% povraćaja te polise, a od opštine dobijaju 30% od vrednosti polise, tako da do 15.000 dinara vrednosti od nas. Cilj opštinskog rukovodstva je da maksimalno pomogne poljoprivrednim proizvođačima, kaže Milošević. Podseća da se opština Lučani prostire na površini od 45.400 hektara, od čega je 80% poljoprivrednog zemljišta, a od toga je 35% obradive površine.